ne citiraju zbog gluposti. Drama koju je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik napravio po pitanju činjenice da su ga državni sigurnosni organi prisluškivali okončana je priopćenjem Suda Bosne i Hercegovine u kojem je navedeno da jeste bio prisluškivan i to u slučaju Pavlović banke zbog sumnje u kazneno djelo pranja novca i zlouporabe položaja. Njegovi politički oponenti tvrde Dodik je trgovac nacionalnim interesima. Iz Državnog suda navode da su postupili u skladu sa zakonskim normama i da su nakon okončanja istražnih radnji opet po zakonu o svemu obavijestili Dodika. Poručuju da je ovakav način prikupljanja dokaza propisan i u entitetskim zakonima o krivičnom postupku, kao i u krivičnim zakonodavstvima regiona i Evrope, te predstavlja zakonito vršenje nadležnosti pravosudnih institucija. Naredba je izdata na prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine. Mjere su primjenjivane od 11.2.2016. do 13.5.2016. godine i više se ne provode. Nije postojala mogućnost da se dokazi prikupe na drugačiji način. Nije prisluškivan predsjednik Republike Srpske, nego je prisluškivan gospodin Milorad Dodik. Nema čovjeka iznad zakona, ma koju funkciju obnašao u državi Bosne i Hercegovine. Dodikova histerija ne može sakriti to da je on kukavica i trgovac interesima Srba, poručuju iz SDS-a. I da je odustao od referenduma i Sarajevu isporučio referendum u zamjenu da se protiv njega obustavi istraga o Bilina Dedinju. Osvrnuli su se iz SDS-a i na činjenicu da je Dodik obaviješten upravo na dan kada je Skupština Republike Srpske odustala od referenduma. Ovo je još jedan primjer koji pokazuje da su najveća opasnost za Republiku Srpsku korumpirani lideri, korumpirani političari koji, zahvaljujući svojim kriminalnim i krivičnim dosijejima, postanu meta ucjena kako Sarajeva, tako Brisela i Vašingtona. Dodala je Pandurević da je Dodik 2011. odustao od referenduma nakon što je isposlovao da dvije istrage iz Sarajeva budu prebačene u Banja Luku. Dakle, kad god Milorad Dodik raspiše referendum o sudu i tužilaštvu, znajte da se istražuje neka afera čiji je on glavni akter. Dodik je bio saslušavan u vezi sa sumnjama na pranje novca u slučaju Pavlović banke. Mediji su već ranije objavljivali da je sumnjiv način na koji je Dodik u toj banci dobio novac za kupovinu vile na Dedinju.